Obeležavanje Dana Evrope počelo je juče javnom tribinom Aporije multikulturalnosti, a nastavljeno je danas postavljanjem štandova ambasada zemalja Evropske unije koji imaju predstavništvo u Beogradu na glavnom gradskom trgu u Subotici. Na štandovima se dele promotivni materijali koje su ambasade dostavile, a prisutne su i nevladine organizacije koje promovišu svoje aktivnosti i sadržaje. Organizator obeležavanja Dana Evrope je Centar lokalne demokratije Subotica, a operativnu podršku im svake godine pružaju volonteri. Dan Evrope se obeležava kroz realizaciju projekta EU InfoPoint 2012, koji finansira Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Program obeležavanja Dana Evrope, kao i svakih i prethodnih godina, obeležavamo na taj način što postavljamo različite štandove promo materijala evropskih zemalja, to jest ambasada koje se nalaze u Beogradu. Ambasade nam pružaju različite vrste materijala koje našim sugrađanima delimo svake godine. Svake godine u programu obeležavanja Dana Evrope učestvuje Generalni konzulat Republike Hrvatske u Subotici. Generalna konzulica Republike Hrvatske u Subotici, Ljerka Alajbeg, je čestitajući svim Subotičanima Dan Evrope istakla da Hrvatske svake godine učestvuje u obeležavanju ovog dana u našem gradu, ali i svim evropskim projektima. Ona je rekla da Hrvatska već dugo živi u Evropi i da će ove godine postati punopravni član Evropske unije. Vjerujemo i sigurni smo da će i Srbija sada sa novim snagama krenuti još brže ka Evropi, ka članstvu, a tu ćemo mi kao susjedi sigurno pomoći. Mi imamo sve bolje i bolje odnose, ujedinjuje nas i taj evropski život, ujedinjuju nas evropske vrijednosti za koje su se građani Srbije opet opredijelili i to nam je jako drago. Vjerujemo da ćemo se uskoro u toj obitelji naći zajedno i sigurni smo da će Subotica kao uvijek biti ta vrata koja uvode Srbiju u Evropsku uniju. Dan Evrope se u našem gradu obeležava dugi niz godina uz podršku grada Subotice. Ovo je prilika da se mladi Subotičani upoznaju sa vrednostima Evropske unije, vrednostima koje su tako bitne za naš grad, za toleranciju, međusobno uvažavanje, poštovanje različitosti, i da u tom kontekstu u saradnji imaju i diplomatske predstavnike evropskih zemalja, ali i nevladin sektor u Subotici. Lokalna samouprava će i ove godine, kao i svih godina unazad, podržati ovo sa dubokim uverenjem da činimo pravu stvar, da podržavamo upravo ono što jeste esencija svakodnevnog života u našem gradu. Program obeležavanja Dana Evrope nastavlja se sutra projekcijom evropskih filmova sa filmskog festivala Slobodna zona u bioskopu Eurocinema u amfiteatru Otvorenog univerziteta. Projekcije su svaki dan od sutra do nedelje od 20 časova.